Poboljšanje epidemijske situacije, ali i bezuslovno otvaranje granica za pojedine strane turiste daje nadu da će predstojeća turistička sezona u Crnoj Gori biti znatno uspešnija nego prethodna, koju svi žele brzo da zaborave. Nadležni kažu da su preduzeli sve neophodne korake kako bi smanjili zdravstvene rizike i privukli turiste, kako domaće, tako i strane. Trenutno je u procesu komisijski pregled svakoga turističkog poslanika, hotelijera, restorana, turističke agencije, da se prekontroliše u kojoj meri on poštuje standarde i ukoliko su ti standardi zadovoljavajući, on će dobiti oznaku Safe Travel. Ono što me takođe raduje i to želim da podijelim sa vama, to je da je sa nivoa resornog ministarstva prepoznat naš apel da upravo turistički radnici budu uvršteni u primarnu kategoriju onih koji će biti vakcinisani i možda će upravo to biti jedna dodatna poruka, pozitivna poruka koju ćemo poslati svim našim prijateljima iz Srbije da je ovo prije svega sigurna i bezbedna destinacija za provođenje dobrog dijela ljeta. Turističke agencije iz Srbije, koje su prošle godine također pretrpele velike finansijske gubitke, polažu veliki nadu u Crnogorsko primorje kao destinaciju koju će ponuditi turistima iz naše zemlje. Očekujemo da će mnogo više biti turista ove godine nego jedne, iz vrlo jednostavnog razloga. Narod nema toliko više novca, a pritom Crna Gora nije daleko. Crna Gora je prošle godine imala znatno lošiju turističku sezonu u odnosu na konkurentske destinacije na Jadranskom moru. U turističkoj organizaciji Crne Gore kažu da su izvukli pouke iz toga i da spremno dočekuju novu turističku sezonu. A vlada Crne Gore očekuje čak 65% dobiti u odnosu na rekordnu 2019. godinu. Za Radio Televiziju Vojvodine sa Barske rivijere, Borislav Despotović.